sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Almir Čehić Batko, poznati sarajevski glumac, TV voditelj i humanista, uhapšen je juče u akciji Network zbog sumnje da je finansijskim malverzacijama stekao imovinsku korist u iznosu od najmanje 600.000 konvertibilnih maraka. Po nalogu kantonalnog tužilaštva u Sarajevu, Batka su uhapsili policijski službenici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, SIPA. Istovremeno je izvršen pretres dva stambena i dva poslovna objekta. Među njima su i prostorije nevladine organizacije Otvorena mreža, čiji je Batko predsjednik, a koja se bavi prikupljanjem pomoći za teško obolele kojima je potrebno lečenje van Bosne i Hercegovine. Osumnjičenom se na teret stavlja da je počinio krivična dela, pranje novca i zloupotreba službenog položaja, rekao je portparol SIPA Luka Miladinović. Batko je poznat po ulogama u brojnim televizijskim serijama i humanitarnom radu kroz emisiju Umri muški i radio Otvorene mreže, preko koji se skuplja novac za potrebe lečenja teških bolesnika i transplantacije organa obolelih u bolnicama van Bosne i Hercegovine.